komisija predstavničkog doma Američkog kongresa koja istražuje nasilni upad u Kapitol januara 2021. godine izdala je bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu obavezujući poziv za svjedočenje. U pozivu se od Trumpa zahtjeva da tražena dokumenta dostavi do 4. novembra, dok bi pretres na kom bi trebalo da svjedoči bio održan do 14. novembra, prenio je Glas Amerike. Bivši američki predsjednik se još nije oglašavao tim povodom. Odluka o upućivanju obavezujućeg poziva doneta je na prethodnom pretresu Komisije predstavničkog doma koja istražuje nasilni napad u Kapitol održanom sredinom oktobra 2022. godine. Prema federalnom zakonu, neodazivanju pozivu Kongresa za svjedočenje ili dostavljanje dokumentacije predstavlja prekršaj kažnjiv zatvorskom kaznom u trajanju od 1 do 12 mjeseci. Ukoliko se pojedinac oglušao poziv, potrebno je da predstavnički dom u punom sastavu glasa hoće li ga proslediti sekretarijatu za pravosuđe koji je ovlašteno odluči hoće li podići optužnicu. Tokom posljednjeg pretresa objavljene su informacije za koje članovi komisije predstavničkog doma tvrde da ukazuju da je bivši američki predsjednik imao unaprijed smišljen plan da pre prebrojavanja glasova predsjedničkih izbora novembra 2020. proglasi pobjedu bez obzira na stvarni ishod glasanja. Dokazi upućuju na to da je njegov lažni pobjednički govor planiran mnogo unaprijed prije nego što su glasovi prebrojeni. Plan je bio da proglasi pobjedu bez obzira na stvarni rezultat glasanja, rekla je tokom protesta Zoe Lofgren, inače predstavnica demokrata iz Kalifornije. Razgovarali smo i sa Bredom Parcello, koji je rukovodio kampanjom predsjednika Trumpa. Preneo nam je da je Trump još u julu oči izbora planirao da objavi da je pobjedio na izborima čak i u slučaju poraza, rekla je ona. Tokom posljednja 4 mjeseca, koliko traje mandat komisije predstavničkog doma, saslušano je više od 1000 svjedoka i pregledano više od 130.000 stranica dokumenata.